U levoj koloni navedene su odlike kontinenta, a u desnoj koloni nazivi kontinenta. Poveži odgovarajuće pojmove. Antarktik, Azija, Australija. Najmanji kontinent, najhladniji kontinent, najveći kontinent. Tačan odgovor: Antarktik, najhladniji kontinent. Azija, najveći kontinent. Australija, najmanji kontinent. Antarktik je najhladniji, najsuvlji i najvetrovitiji kontinent na svetu. Tamo temperatura vrlo retko dostiže nulti podeok, dok je skoro cijele godine negativna temperatura i zbog toga spada u najhladniji kontinent. Australija i Okeanija je kontinent koji je posljednji otkriven i koji se nalazi na južnoj hemisferi. To je najmanji kontinent sa površinom od 7 miliona i 700.000 km kvadratnih, dok recimo Rusija ima skoro 18 miliona km kvadratnih, a najveći kontinent je Azija. Azija potiče od feničanske reči Asu, što znači izlazak sunca, jer su Evropljani uvek videli da sunce izlazi iz tog dela sveta. Ono je najveći kontinent, zahvata skoro 30% ukupne površine svih kontinenta.